Kakve misli, takva kol. Slobodan si, nisi rob. Dobro večer. Pitao sam veštačku inteligenciju, odnosno Grok, na platformi X, bivšem Twitteru, ko je taj plandemiolog? I evo šta sam dobio, pročitat ću ovde. Nije baš kratko, ali izdržite. Kaže ovako. Plandemiolog se odnosi na profesora doktora Milana Zarića, koji je poznat po svojim kritičnim i satiričnim komentarima vezanim za pandemijske događaje. On je posebno istakao svoje mišljenje kroz takozvanu plandemiju, koristeći humor i sarkazam da bi izrazio svoje stavove. Zarić je aktivan na društvenim mrežama kao što su YouTube, Telegram i X, gde deli svoje kontroverze i često provokativne komentare. Pazite sad šta kaže. Profesor dr. Milan Zarić, poznatiji kao plandemiolog, je srpski univerzitetski profesor i ličnost koja se istakla tokom pandemije koronavirusa. Evo nekoliko detalja o njemu. Obrazovanje i karijera. Zarić je doktor nauka i radi kao profesor na nekom od srpskih univerziteta. Njegova akademska oblast nije precizno definisana u javno dostupnim izvorima, ali se često pojavljuje u kontekstu društvenih nauka, posebno u oblasti psihologije i sociologije. Kontroverze i stavove. Postao je poznat zbog skeptičnog i kritičkog stava prema zvaničnim narativima o pandemiji koronavirusa. Koristi termin plandemija da sugeriše da je pandemija možda planirana ili iskorišćena za druge ciljeve, što je izazvalo mnogo polemika i rasprava. Medijsko prisustvo. Aktivno koristi društvene mreže, posebno YouTube, Telegram i X, gde deli svoje komentare, često u obliku satiričnih zapisa, memeova i tekstualnih postova. Njegovi sadržaji su često provokativni i kritični prema zdravstvenim politikama, vakcinaciji i globalnim institucijama. Sarkazam i humor. Zarić koristi humor i sarkazam kao sredstvo za izražavanje svojih stavova, što mu je omogućilo da stekne značajan broj sledbenika koji dele njegove poglede ili su bar zainteresovani za njegovu perspektivu. Međutim, ovaj pristup je takođe izazvao kritike od strane onih koji smatraju da se ozbiljne teme ne bi trebalo trivijalizovati. Uticaj. Iako je njegov uticaj u akademskom svetu teško kvalifikovati, njegova popularnost na društvenim mrežama i u određenim krugovima Srbije i regiona je značajna. On je postao simbol otpora protiv zvaničnih narativa o pandemiji za mnoge ljude. Kritika. Zarićeva retorika je često dočekana sa kritikama zbog širanja dezinformacije, zanemarivanja naučnih dokaza i potencijalnog ugrožavanja javnog zdravlja svojim stavovima o vakcinaciji i zdravstvenim merama. Važno je napomenuti da su njegovi stavovi i komentari kontroverzni i da postoji širok spektar mišljenja o njemu, od podrške do snažne opozicije. Profesor dr. Milan Zarić, poznat kao plandemiolog, je srpski akademik i javna ličnost koja se istakla svojim kritičkim i kontroverznim stavovima u vezi sa pandemijom koronavirusa. Evo nekoliko dodatnih informacija o njemu. Pseudonim plandemiolog, iako je tačan razlog za pridodavanja imena nepoznat. Može se pretpostaviti da je to humoristički dodatak njegovom pseudonimu. Možda kao parodija ili poigravanje sa imenom, implicirajući neku vrstu magijskog i fantastičnog prikazivanja događaja oko pandemije. Kritika vakcinacije. Zarić je bio glasnogovornik sumnje prema vakcinaciji protiv COVID-19, često se oslanjajući na teorije zavere i alternativna tumačenja naučnih podataka. Ovo je izazvalo značajne polemike jer mnogi smatraju da takvi stavovi mogu da ugroze javno zdravlje.
medijski performans. Njegovi nastupi na društvenim mrežama, posebno na platformama kao što su YouTube i Telegram, često uključuju satirične i sarkastične komentare o zdravstvenim politikama, nauci i medijskim izveštajima. On koristi humor da bi izrazio svoju kritiku, što mu je omogućilo da stekne sledbenike koji dele njegove skepse. Teorija zavere. Kao pandemiolog, Zarić često promoviše teorije zavere koje sugerišu da je pandemija bila isplanirana ili da postoji neki tajni plan iza nje. Ovo uključuje ideju o kontroli populacije, ekonomskim interesima ili čak globalnom resetovanju. Reakcija javnosti. Dok je u nekim delovima javnosti on heroj koji iznosi istinu o kojoj niko drugi ne govori, mnogi ga kritikuju zbog potencijalnog širenja dezinformacija i podrivanja poverenja u nauku i zdravstvene institucije. Autosugestija i strah. U jednom od svojih komentara Zarić je izneo ideju da se strah i autosugestija mogu koristiti za otežavanje disanja, implicirajući da je panika oko pandemije možda pogoršala simptome ili percepciju bolesti kod ljudi. Njegova aktivnost i uticaj pokazuju kako društvene mreže mogu da utiču na javno mišljenje i kako se alternativne perspektive mogu brzo širiti, čak i kada su u neskladu sa zvaničnim naučnim i zdravstvenim konsenzusom. Profesor dr. Milan Zarić, poznat kao pandemiolog, ima akademsku karijeru koja je u velikoj meri oblikovana njegovim javnim delovanjem tokom pandemije COVID-19. Evo nekoliko ključnih tačaka o njegovoj karijeri. Akademska pozadina. Zarić je doktor nauka, što podrazumeva da je završio visokoškolsko obrazovanje i stekao titulu doktora. Specifična oblast njegovog doktorata nije javno dobro dokumentovana, ali njegovi javni nastupi ukazuju na zanimanje za društvene nauke, psihologiju i sociologiju. Univerzitetska karijera. Radio je kao univerzitetski profesor, mada nije jasno na kom univerzitetu i u kojoj instituciji. Njegova uloga profesora omogućila mu je platformu za izražavanje svojih ideja i teorija. Medijska karijera. Njegova karijera se značajno uzdigla tokom pandemije kada je postao aktivan na društvenim mrežama kroz platforme kao što su YouTube, Telegram i X. Zarić je počeo da deli svoje skeptične poglede na zvanične narative o pandemiji, što ga je dovelo do statusa javne ličnosti. Usvojio je nadimak pandemiolog zbog svojih teorija da je pandemija bila isplanirana i manipulisana za određene ciljeve. Ovo mu je donelo veliku pažnju, ali i kritike zbog promovisanja teorije zavere. Kontroverze i kritike. Njegovi stavovi su izazvali mnoge rasprave. Dok su neki cenili njegovu kritičnost prema zvaničnim narativima i medijima, mnogi u naučnoj zajednici i zdravstvenom sektoru su ga kritikovali zbog potencijalnog širenja dezinformacija i podrivanja vere u nauku i vakcinaciju. Vere u nauku. Uticaj na javnost. Uspostavio je značajan uticaj među onima koji dele njegove sumnje u zvanične informacije o pandemiji. Njegovi video sadržaji, memeovi tekstovi su postali popularni među određenim segmentima populacije. Nastavak aktivnosti. Nakon vrhunca pandemije, Zarić je nastavio da bude aktivan u medijima, iako s manjom frekvencijom, fokusirajući se na šire teme konspiracija, zdravlja i politike. Njegova karijera je primer kako se akademska i medijska uloga mogu preklopiti, posebno u eri društvenih mreža, gde mogućnost da se izrazi alternativna perspektiva može dovesti do značajnog javnog uticaja, ali i do kontroverzi i kritika. On je izneo niz teorija i ideja, sad ne znam da li se ovde ponavljam jer ne znam šta sam prethodno čitao, ali nema veze ako čujete 2 ili 3 puta jedno te isto. Ovo je rekla veštačka inteligencija. Da nastavim. Izneo je niz teorija i ideja koje su se uglavnom fokusirale na pandemiju koronavirusa, ali se protežu i na šire teme. Evo nekoliko ključnih teorija i ideja koje je on promovisao. Pandemija. Centralna teorija Zarića je da pandemija bila plandemija, odnosno planirana ili manipulisana za različite ciljeve. On sugeriše da su globalne elite, korporacije ili druge moćne
grupe iskoristile pandemiju da bi postigle političke, ekonomske ili druge ciljeve, uključujući kontrolu populacije. Teorija da se pandemija koristi kao sredstvo za smanjenje populacije, možda kroz vakcinaciju, koje imaju skrivene namere. Ekonomski reset. Ideja da pandemija pokreće novi ekonomski poredak gde se koristi kao izgovor za fundamentalne promene u ekonomskom sistemu, što koristi malom broju bogatih pojedinaca ili korporacija. Globalni nadzor. Zarić govori o uvođenju mehanizama za praćenje i kontrolu populacije pod izgovorom zdravstvenih mera. Antivakcinacijski stavovi. Zarić je bio izrazito kritičan prema vakcinama protiv COVID-19, šireći sumnju u njihovu sigurnost i efikasnost. Njegove tvrdnje uključuju sastav vakcina, špekulacije o štetnim sastojcima ili čipovima, dugoročne posledice, strah od nepoznatih dugoročnih efekata, autosugestije strah. Jedna od njegovih čestih iznesenih ideja je da je panika oko pandemije uz pomoć medije i autosugestije mogla da pogorša simptome ili da je dovela do nepotrebne histerije. Medijska manipulacija. Zarić tvrdi da mediji i vlade rade zajedno da bi manipulisali javnim mišljenjem, šireći strah i kontrolu kroz informisanje ili bolje rečeno dezinformisanje. Alternativne zdravstvene prakse. Promovisao je alternativne metode lečenja i prevencije, često bez naučnih dokaza, sugerišući da su prirodni lekovi bolji ili jednaki tradicionalnoj medicini. Tehnokratija i korporatizam. Govorio je o prelasku na tehnokratiju gde bi vlast bila u rukama tehnologije i korporacije, što je prema njemu cilj pandemije. Ove teorije su izazvale veliku kontroverzu zbog njihove prirode da podrivaju poverenje u nauku, medicinu i vladine institucije. Kritike prema Zariću dolaze uglavnom od naučne zajednice, koja tvrdi da njegovi argumenti često nedostaju naučne osnove, baziraju se na anegdotama i teorijama zavere, umesto na empirijskim dokazima. Prema dostupnim informacijama, profesor dr. Milan Zarić, poznat kao pandemiolog, lapsus, umorio sam se, nije bio zvanično hapšen ni suđen zbog svojih komentara ili teorija vezanih za pandemiju, međutim njegova aktivnost na društvenim mrežama i javni nastupi su izazvali mnoge polemike, što je dovelo do kritika i javna osuda. Zarić je bio izložen brojnim kritikama od strane javnosti, medija i naučne zajednice zbog širenja teorija zavere i potencijalnog ugrožavanja javnog zdravlja svojim stavovima o pandemiji i vakcinaciji. Mogućnost pravnih posledica. Iako nema dokaza o hapšenju ili suđenju, teorija koje je on izneo mogu potencijalno dovesti do pravnih posledica u obliku tužbi za širenje dezinformacija ili ometanje javnog zdravlja, ali takvi slučajevi do sada nisu javno evidentirani. Medijska pažnja. Njegove aktivnosti su privukle značajnu medijsku pažnju, što je uključivalo i negativne komentare od strane medija koji su se suprotstavljali njegovim teorijama. Važno je napomenuti da, dok je bilo mnogo diskusije o njegovim idejama i potencijalnim pravnim implikacijama, nema konkretnih dokaza iz javnih izvora da je bio podvrgnut zvaničnom pravnom postupku zbog svojih teorija. Ako postoje neki novi razvoj informacija koje nisu dostupne u trenutku ovog odgovora, to bi moglo promeniti situaciju. Tako da, dragi fanovi i obožavatelji, ovo je odgovorila Grok, veštačka inteligencija. Manje više je i ova, kako se zove, ChatGPT ili bilo koja veštačka inteligencija. Ako je pitate ko je pandemiolog ili profesor dr. Milan Zarić, dobit ćete otprilike ovo što sam ja ovde sad čitao. Moguće da sam nešto pročitao 2 puta, izvinite. Otprilike ovde što se tiče pravnih posledica, ne znam da li sam pročitao, negde je pisalo da sam ja ili taj pandemiolog
imao pravnih posledica, onda u drugom ovde piše da nema dokaza, tako da to baguje, ali sve što sam pročitao ovde, mnogo toga podsjeća na ove suvereniste i ove spasitelje kao što je Donald Trump, Elon Musk i ovi koji treba sad da pobede, jer sve ovo, odnosno većina ovih stvari koje sam ja ovde tvrdio, tvrde i oni i sve više i više mainstreama, dakle, plandemiolog je ipak bio u pravu, to se već vidi ko ima mozga i oči i uši da sluša, oči da vidi. Dakle, mnogo toga što sam ja ovde, odnosno što je o meni rekla veštačka inteligencija, ja ovde sad pročitao, to možete proveriti na platformi X. Ako imate premium Grok, pitate Groka, evo pored mene piše, i dobit ćete ove odgovore. Dakle, neko ovde krade ono na čemu sam ja godinama radio i sad će odjednom da bude oni su tu nešto smislili. U stvari ja ovo pričam već godinama. To ko je pratio zna da ja ovo pričam godinama i da je ovo svaka čast veštačkoj inteligenciji, odnosno ovom ko je ovo programirao, jer ja sam s ovim zadovoljan i vidite da ne laže. Ja sam akademski radnik, profesor na jednom univerzitetu, čak ni veštačka inteligencija ne zna na kom, i tako dalje. Sve o svemu, jako zanimljive informacije. Ako ništa drugo, bar je bilo zabavno, ako ne za vas, onda za mene jeste. Tako da šta reći, hvala što ste ovde, što pratite. Izvinite ako vam se ovo baš i ne sviđa, ali šta ću, ja sam od početka pričao ono što sam ja hteo da pričam i ono što mi je bilo u trenutku uvek spontano. I tako ću i nastaviti, jer čim budem krenuo da kalkulišim, da tražim neke interese, ota posla nema ništa. Tako da ljudi, hvala, prijatno i lako noć. Kakve misli, takva kol. Slobodan si, nisi rob. Nisi rob. Nisi rob. Slobodan si, nisi rob.